Takmičenje je ove godine organizovano za učenike sedmih razreda iz šest osnovnih škola Hercegovačke regije. Cilj takmičenja je da se djeci na zanimljiv način približi velika opasnost od mina, posebno u slučaju da učenici naiđu na predmet koji po svom izgledu, boji, obliku podsjeća na eksplozivno sredstvo zaostalo iz rata. Prvo imamo pitanja i odgovore. Djeca imaju slagalicu, to je više kao neko kviz takmičenje. Imaju slagalicu, imaju pantomimu, ispravi netačne rečenice, anagram i time se završava. Sva su djeca jako dobra, oni su puni znanja, ali neko mora biti najbolji da bi nas predstavljao dalje. Organizacija školskih takmičenja samo je jedna od aktivnosti koje Crveni krst Republike Srpske organizuje u kampanji upoznavanja opasnosti od mina. Prema riječima sekretara gradske organizacije Crvenog krsta Trebinje Aleksandra Koprivice, veoma značajno je da učenici steknu znanje kako da se snađu u nekim situacijama koje mogu biti opasne. Pored edukacije koje drže u školama, Crveni krst Republike Srpske organizuje i likovne radove, znači djecu iz srednjih škola i osnovnih škola ponukan na način da im, kako oni vide deminiranje, šta da rade, kako da rade, pa onda oni svoje likovne radove šalje na konkurs Crvenog krsta Republike Srpske koji svake godine, krajem godine, tri najbolja rada nagradi. Školarci kažu rado su učili o opasnostima od mina, posebno jer su to znanja koja im nekada mogu spasiti život. Ja volim mična takmičenja, naravno uvijek je odlično pobijediti, ali divno učestvovati, upoznati nove prijatelje i sve to. Učimo kako se snalaziti na miniranom području, koji su to procesi, kako se ne treba prilaziti miniranom području. Učili smo glavna obilježavanja miniranih područja. Kako kaže Koprivica, podaci prema BHMAK-u govore da trenutno u Bosni i Hercegovini ima oko 1081 km kvadratni minski sumnjivih površina. 2,2% teritorije Bosne i Hercegovine i pretpostavlja se da ima oko 79.000 pješadijskih protitenkovskih mina u Bosni i Hercegovini koje su još uvijek ostale iz rata. Ono što je još značajno, radi se o velikoj opasnosti, evo samo ću vam reći za podatak da je 550 ljudi potencijalno ugroženo, znači minskim poljima, što je čini 15% teritorije Bosne i Hercegovine, odnosno stanovništva Bosne i Hercegovine. Do sada je u Bosni i Hercegovini u procesu deminiranja nastradalo 150 deminera, dok su se tokom 2017. godine dogodile dvije deminerske nesreće u kojima je troje ljudi ranjeno, a dvije osobe su izgubile život.